Dobrodošli na Buđenja srijedom. Danas se u prijenosu Milost fokusiramo na srce Božje. Volimo svakog posrednika, bilo da ste dio buđenja molitvenih centara ili ne. Pozivamo vas da se pridružite našoj obitelji. Prisustvujemo u 100 zemalja i pozivamo vas da pokrenete centar, da vas obučimo, uključimo u našu obitelj. Danas ćemo započeti mojom posredničkom devocionalom. Podučavat ću vas. Neću samo čitati, već i objašnjavati. Današnja posveta zove se Milost meni, a stih je iz Izlaska 32, stih 33 i kaže: ali sada, ako oprostiš njihov grijeh, ali ako ne, molim te, izbriši me iz svoje knjige koju si napisao. Vau! To je srce posrednika. Pomolimo se. Oče, zahvaljujem ti za riječi. Daj svojim posrednicima uši da čuju, podigni ih više. Pomozi im da se povežu s tvojim srcem, kao što je Mojsije učinio. U Isusovo ime. Amen. Milost. Dakle, Mojsije, on nije bio samo prorok, bio je posrednik. Usput, svi proroci su posrednici. Volio bih da mogu tu poruku vikati s svakog krova na svijetu. Mojsije je ovdje pokazao srce posrednika, zapravo. To je Božje srce. Isus je bio i još uvijek je posrednik. On sjedi na nebeskim mjestima s desne strane Oca, neprestano posredujući za tebe i za mene. Dakle, Mojsije. Pa on je ušao u biblijsku povijest kao najkrotkiji čovjek na licu zemlje. I on je zapravo u pismu to napisao o sebi, zabilježio je te riječi. Bio je najkrotkiji čovjek na licu zemlje. To nešto govori o srcu posrednika. Posrednici trebaju određenu poniznost da bi ušli u dublje sfere molitve. Rekao sam da su posrednici uspješniji kada pristupaju Bogu u duhu poniznosti. I to je obilježilo Mojsijevu službu. Bio je čovjek po Božjem srcu jednako kao i David, a također je bio čovjek milosrđa. I tako, dok je Mojsije bio na planini Sinaj razgovarajući s Bogom i primajući 10 zapovjedi napisane Božjim prstom, Izraelci su u kampu izrađivali novog boga, zlatno tele. Možete li zamisliti? Bilo je šokantno. Mojsije, brat Aron, pomogao koordinirati masovno idolopoklonstvo. Možete li zamisliti da ostavite svog zamjenika na čelu, svog brata, vodeći ljude u ovu masovnu pobunu protiv Boga? Aron im je zapravo dao strategiju. Donesite sve svoje naušnice, svoje zlato, donesite sve ovamo. I iskoristio je sve to, ne da proslavi Boga, ne kao prinos Bogu, žrtvu Bogu, već da baci u vatru. I napravi im novog Boga. Rekao je: bacio sam to u vatru i izašlo je zlatno tele. Koliko vas zna da je to bilo demonsko? Nigdje nije rečeno da ga je oblikovao u tele, ono je izašlo. Sada ne znamo što se stvarno dogodilo. Bilo demonsko. To nije bilo nadahnuto od Boga, već od neprijatelja. I čak je Aron pao na to. Tako su Izraelci i koji imali smjelosti izjaviti da je ovo zlatno tele, Bog koji ih je izbavio iz Egipta. A onda, dodajući uvredu na ozljedu, Aron je napravio oltar pred zlatnim teletom i proglasio blagdan, sljedeći dan. I Izraelci su donijeli paljenice i mirotvorne žrtve i slavili. Molim vas, ovo je ludo. To je čudo da Božji gnjev nije sišao i ih sve izbrisao. Ali vidite, Bog je znao da ima posrednika. Bog traži čovjeka koji će stajati u procjepu, ženu koja će stajati u procjepu, dijete koje će stajati u procjepu i popuniti prazninu. On traži nekoga tko će stajati u njihovom gradu, vašem gradu. On traži ljude u vašem gradu koji će stajati na mjestu molitve i zadržati disciplinu. Žanjemo ono što sjemo. Ne vjerujem da Bog šalje uragane da sudi gradovima i narodima. Mnoge crkve su potpuno uništene. Kršćani umiru u tim strašnim događajima. Ali vjerujem da žanjemo ono što sjemo. I tako, evo stvari, Bog je sve to vidio. Ovo nije bilo. Mojsije je bio šokiran, siguran sam. Jošua, on je bio kao što zvuči kao rat u taboru. A Mojsije je kao: ne, to nije to.
I Bog je vidio i sve to. Nije bio iznenađen. Znao je da će se to dogoditi prije nego što se dogodilo. I Bog je rekao ovo Mojsiju u Izlasku 32. A mi ćemo čitati u stihovima 9 i 10. Rekao je, vidim ovaj narod i doista je to narod tvrdovrat. Sada me ostavi, da se moj gnjev raspali protiv njih i da ih uništim, a od tebe ću učiniti veliki narod. Sada, ovo je ono što je Bog, svemogući Bog, predlagao Mojsiju, najkrotkijem čovjeku na zemlji, i da nije bilo njegove poniznosti, da nije bilo njegove snage podmoći, jer to je krotkost. Rekao bi, znaš što Bože, s tobom sam. Ovi ljudi, oni su tvrdovrati, zadavali su mi probleme, prigovaranje, jedno za drugim, umoran sam od toga, da, hajde da počnemo ispočetka sa mnom, moj pod i ništa više. Ali zbog Mojsijeve poniznosti, gdje pronađeš poniznost, pronaći ćeš ljubav, pronaći ćeš žrtvu, a sve tri, poniznost, ljubav i žrtva, ključni su elementi efikasnih posrednika. Tako je Mojsije mogao reći, slažem se, ne želim više imati posla s tim ljudima, mogli bismo puno bolje samo ti i ja, Gospodine, samo mi daj moju ženu, počnimo ispočetka baš kao Noa i njegova obitelj. Ali ne, to nije ono što je Mojsije rekao. Mislim, imao je mnogo izazova s Izraelcima, optužbe su bile protiv njega i tako je mogao pristati. Ali umjesto toga, Mojsije je molio Boga za milost. To je gotovo nečuveno nakon svega što je prošao, nakon svega što je vidio. Čak i ako ne zbog sebe samog, mislim pravedni gnjev zbog toga što se okreću od jedinog pravog Boga koji ih je izbavio iz Egipta. Izlazak 32, 31, 32. Mojsije je zavapio. Rekao je, o Bože, ovi ljudi su počinili veliki grijeh i napravili su sebi Boga od zlata. Ipak sada, ako ćeš oprostiti njihov grijeh, ali ako ne, molim te, izbriši me iz svoje knjige koju si napisao. Možete li zamisliti? Sada on je bio. Rekli bismo da je koristio svoju kartu naklonosti kod Boga. Koristio je svoju kartu naklonosti kod Boga, jer je rekao, Gospodine, ako ćeš ih uništiti, uništi i mene s njima. Ali znao da ga Bog neće uništiti jer Mojsije nije bio problem. Ljudi su bili problem. Sada Mojsije uzrokovao probleme, Mojsije nije problem. Ljudi su poludjeli, slijedili drugi duh, glas đavla, iskušenje i sagriješili protiv Gospodina. I umjesto da Mojsije kaže uništi ih Bože, on je posredovao. Identificirao se s njihovim grijehom i posredovao. A koji je bio rezultat? Pa Bog nije uništio Izraelce. On je pozvao na odgovornost samo one koji su počinili grijeh, a Mojsije nije bio jedan od njih. Sada, Mojsijevo nesebično posredovanje, jer ponekad posredovanje nije motivirano nesebičnošću. Ponekad je posredovanje motivirano željom da se vidi, da ljudi znaju, molim se za tebe, dobio si proboj, ja se molim. Ponekad posredovanje nije motivirano ljubavlju, a problem je ako je Mojsijevo posredovanje ovdje bilo motivirano ljubavlju prema Bogu. Vidite, Bog je znao da će se Mojsije moliti. Bog je znao da će Mojsije posredovati. Zato mu je rekao što će učiniti, jer već je znao što će Mojsije učiniti, baš kao što je već znao što će Izraelci učiniti. Već je znao da će napraviti zlatno tele. Bog je znao zapravo što će Mojsije učiniti. Bog je znao da će se Mojsije moliti. Zato je rekao Mojsiju što će učiniti, jer nije htio sve ih uništiti. Oni koji su vodili, oni koji su počinili grijeh, bili su odgovorni. Ali cijela nacija nije propala zbog grijeha nekolicine. Tako je Mojsijevo nesebično posredovanje iz srca milosrđa spasilo mnoge izraelske živote i posrednici bi trebali nastojati razviti srce milosrđa prema onima koji griješe protiv Boga.
Kad padneš, kad pogriješiš, kad ne uspiješ, kad sagriješiš, želiš li Božji gnjev ili bi radije imao njegovo milosrđe? Znam odgovor na to. Želim njegovo milosrđe. Svi smo pali i propustili slave Božje. Svi smo sagriješili i nedostajali slave Božje, stoga trebamo biti posrednici milosrđa. Je stvar, mislimo li zaslužuju milosrđe ili ne, nitko od nas ne zaslužuje milosrđe. To je cijela bit milosrđa, da je nezasluženo. Milosrđe je ne dobiti ono što zaslužujemo. Zar ne? Milost je dobiti ono što ne zaslužujemo. I tako, posrednici, zapamtite ovo, jer vas Bog može pozvati da posredujete za ljude, grupu ili osobu koju ne volite i mislite da zaslužuju ono što dobivaju. Ćao, ali mi nismo suci. Isus je sudac, a Bog ne želi da itko propadne, već da svi dođu do pokajanja. 2. Petrova 3:9. Zato stanite u prazninu za grešnike. Stanite u prazninu čak i za kršćanske grešnike, vođe za koje možda znate da rade loše stvari. Molite za njih. Molite za Božje milosrđe. To je dio onoga što nazivaju posrednikom, a to je milosrđe. I želim vas danas potaknuti da budete milosrdni. Ne možete dati ono što niste primili, ali primili ste milosrđe. Dakle, ako imate problem gdje se gorda, osjećate osuđeno ili krivo, ne možete primiti milosrđe i ljubav Božju. Trebate ozdravljenje. Zašto? Jer ne možete dati milosrđe. Nećete moliti za milosrđe, jer ga niste primili, pa nije u vašem srcu. Imamo stazu unutarnjeg ozdravljenja, koja je dio Awakening Prayer Hubs, i potičemo sve naše vođe da prođu kroz nju. To je u našoj posebnoj privatnoj grupi, ali želimo da nam se pridružite. Želimo vas opremiti. Želimo vas podići. Vašem gradu treba molitva. Nikada više ne morate moliti sami, jer imamo stotine posrednika diljem svijeta koji vole moliti. Pružamo vam molitvene točke. Pružamo vam adresu e-pošte. Pružamo vam obuku, zajedništvo, regionalne vođe, mentorstvo, sve je tu. Ako se želite pridružiti našim snagama danas, posjetite awakeningprayerhubs.com new i provjerite. Ako ste u zemlji trećeg svijeta, možda ispunjavate uvjete za sponzorstvo. Oče, koliko smo zahvalni što si ti naš Bog. Nema nikoga poput tebe. Ti si prekrasan Bog, ti si sveti Bog, ti si pravedan Bog. I dajemo ti svu hvalu i svu slavu. Veličamo tvoje ime. I Gospodine, molimo te da nam daš srce milosrđa. Pomozi nam primiti tvoje milosrđe. I nikada ne stajati na mjestu suca. Nikada ne uzurpirati tvoju vlast ili tvoju poziciju kao suca svih. Pomozi nam, Gospodine, hodati u ljubavi, žrtvi i poniznosti, ne u Isusovo ime. Amen i amen. Nabavite devotional za posrednike na Amazonu ili jenniferleclaire.org.